I moja devojka sa polja zeleni, što ne znam gde je sad. Da li su takmičenja pevača prava šansa za mlade estradne snage? Idemo, ajde sa mnom Marija. Može li se karijera u medijima graditi i ako ste dobro vaspitani? Ili se traži skandal po svaku cenu? Nemam javu ni sne, a ti bez mene baš sve. Tabloid, nedelja, 2 popodne, RTV 1.